Na terenu Sportsko-rekreativnog centra u Kruškiku počeo je 15. turnir u malom fudbalu Gradiška Kruških 2019. Organizator takmičenja je Udruženje građana Rasadnik. Turnir će se igrati u dvije kategorije. Prijavljeno je 11 juniorskih i 20 seniorskih ekipa. Svaki dan će se igrati prvo juniorske utakmice od 7 časova, a seniorske utakmice su planirane da počinju od zadnja utakmica u 23:20. Što se tiče grupne faze, ona će se igrati najvjerojatnije čitave ove sedmice, opet kažem zbog vremenskih uslova, a završnica će se igrati u sistemu od osmine finala do finala. Turnir u malom fudbalu Gradiška Kruških 2019 podržala je Gradska uprava Gradiška i Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske. Gradska uprava je prepoznala značaj ovog turnira i isti je uvrstila u program Gradiškog ljeta još prošle godine. Ovo je manifestacija na kojoj se okuplja veliki broj mladih i gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom će uvijek podržavati ovakve i slične manifestacije koje promovišu sport, promovišu druženje. Što se tiče sportskih manifestacija u okviru programa Gradiškog ljeta, u narednom periodu predstoje nam još državno prvenstvo u sportskom ribolovu, međunarodno takmičenje u kajakanu i ulična košarka. Program će svako veče počinjati oko 19 časova, planirano je da turnir traje do 14. jula. Pored glavne nagrade od 5000 konvertibilnih maraka za prvoplasiranu ekipu u seniorskoj konkurenciji, organizatori su spremili i 1000 konvertibilnih maraka za drugoplasirani tim. U juniorskoj konkurenciji nagrada za prvo mjesto iznosi 300 konvertibilnih maraka, a za drugo 100 konvertibilnih maraka.